Na zatvorenom bazenu poslovno-rekreativnog centra Relax je 27. septembra održano opštinsko školsko takmičenje u plivanju. Profesor fizičke kulture u osnovnoj školi Mlada pokolenja u Kovačici, Pavel Urban, govori za naš program da li su na takmičenju zastupljene sve škole, koji je bio sistem takmičenja i koliko je učesnika bilo. Evo vidite, danas smo na opštinskom takmičenju iz plivanja. Raduje nas što su sve škole zastupljene na ovom današnjem takmičenju. Međutim, broj takmičara je dosta skroman i hteli bismo to da bude do godine masovnije, da bi imali veću konkurenciju u svakoj disciplini. Mislim, deca je dosta, ali kao što vidite ima puno tih disciplina, a discipline su na osnovu uzrasta. Uzrasta, na primjer, prvi do četvrti, to je jedna kategorija, peti, šesti i sedmi, osmi. Znači, u osnovnoj školi svi plivaju 50 metara, dok srednje škole oni plivaju 100 metara. Znači, na 100 metara i onda ima muška, ženska, ima kraul, ima leđa, ima delfin i šta nisam, prsna. Danas je bilo ukupno, znači jedno 50-60, ali vidite imamo puno disciplina, tako da u svakoj disciplini najviše je zastupljeno bilo kraul, što je i najlogičnije, a ove teže discipline kao što je delfin i to su retki, samo ovi izuzetno što treniraju svaki dan. A kada je najbolje početi sa plivanjem, u kom dobu detinjstva? Plivati što ranije je preporučljivo, znači malo je deci, maltene ima takvih koji i pre nego što počnu da hodaju, oni već ulaze u vodu i plutaju, maltene. A sa aktivnim treniranjem plivanja preporučljivo je da bude negde oko 7-8 godine. S tim da u početku nema tih takmičenja, više je to tako rekreativno, a poslije se vidi da ima talenta i ako ima vole, onda se produži sa ovim takmičarskim vežbanjem. Koliko za našu sredinu znače otvoreni i zatvoreni bazen u poslovno-rekreativnom centru Relax u Kovačici? Pa kako ne, vidite, puno znači i za decu ove školskog uzrasta, a i za stanovništvo cele opštine. Ako ste dolazili preko leta, maltene, stalno je bilo puno plivalište i puno znači za rekreaciju, s tim da moja malenkost, ako bi mogao da preporučim, znači dobro bi došlo i još jedan veliki otvoreni bazen. Ovo je odlično što ima i zatvoreni objekat i ovo rekreativno sa pečurkom. Ali izuzetno nedostaje taj veliki bazen sa olimpijskim dimenzijama, sa, znači 50 metara sa 20, gde bi bilo prijatnije, a i ne bi bilo takve gužve. Profesor Urban kazuje i o tome ko je pored reprezentativke Emilije Stanić iz Debeljače u posljednjih 10 godina uspešan plivač ili plivačica iz naše opštine. Ja mogu za moje učenike, evo Husarikova Dagmar, ona nam je izuzetan talenat i evo bili smo i na republičkom takmičenju, na školskoj olimpijadi u Novom Sadu i Šimon Sara, Holubek, tu je Urban Igor. Ima dosta tako talentovanih, samo treba da se podrže, znači da im se omoguće ovi termini i naročito da se podstaknu ova putovanja, ima tu dosta putovanja i to dosta košta.